I počnem gledati YouTube kanal Zenge TV-a i dobrodošli i evo sad ćemo igrati i počnem gledati YouTube kanal Zenge TV-a, dobrodošli, evo sad ćemo igrati veliki milanski derbi Della Mandolina između Intera i Milana. Ja ću biti normalno Milan, jedan dobri klub italijanski. Ovo je 2013. Samo naći Giuseppe Meazza stadion. Evo noć. Gdje lopta italijanske serije A. Evo je. Onda tako. Evo je. Moramo početi veliki spektakl na Della Maddalena. I evo na Della Maddalena Inter Milan. Giuseppe Meazza Stadium. Ovo će ići na 3 kanala Zenge TV-a. Na Zenga TV, naravno Zenci, na studiju Akord bit će Della Maddalena 7 minut 0-0. Gdje nikoga. Daj. Alvarez. Della Maddalena. Za Inter. Šansa. Abijat ispucao Zapata. Počeo je derbi. Prvo Inter, sad Milan. Kakva igra na stadionu Giuseppe Meazza u Milanu. Kralj. Abate sigurno koda ima 100. Ajoj, Mamadou Niang. Koliko sam falao. Tak je derbi Della Maddalena. Pun je faula. Ne predvidi akcija. Robinho. Campagnaro. Dobre, Campagnaro izgleda. Poli, majstorijom. Malo nije se sjebalo do kraja. Robinho! Korner, kakav povređen. Moram nekog uvesti. Nekog tenčara u drugom povremenu. Oj. Dobra ideja.
Zapata brani Handanović. Čupa. 2-1 Milan vodi u kornerima. Jedino to vode. Robinho go! Evo Inter, evo Milan vodi. Robinho 1-0 vodi na Giuseppe Meazzi. Kakav lijep korner. Montoya bacio, Robinho pogodio. Kako lijepa. 1-0 vodi Milan. 1-0. 36. minut prvog poluvremena. Kakav minut. Još ima povrijeđenog Kaka koji će morati... De Jong, najđe da je... Daj loptu čovječe. Abija ti, siguran. 2 minute nadoknade vremen. Povi. I kraj svira. Gianluca Rocchi. Evo, baš povrijeđen kako. Jes, boga, morat će izaći. Montari, evo Šarabi. Montari mora u igru. Kaka je, nažalost, povrijeđen. Morat će. Bog povrede. Morao sam napraviti tu rokadicu. Tako. Rokadica je postavita. Montari pri kontakt slom to. Umao ne bi pokutkom. De Jong. Mamadou Niang. Zamao ne bi 2-0 za Milan. Ovaj Montoya zaista dobar ubacivač. Emanuelson, niđe nikoga. Čupao, izvuku su se ponovo Interijanti. Daj malo jači da obate. Mamadou Niang bio u poziciji da ga rokne. Svojom majstorijom da nije obate. Povi se sjebo. Lijepo, Milan igra ovdje svoju igru. Montari, drugi put brani, 2 šanse, bravo Handanoviću. 5-1, ovo je dvostruka odbrana, bravo, odbrana utakmice, ovo da je zabio go, bio bi rešeno pitanje pobjednika. Kakva akcija, ovo da je ušlo, riješen. Moro je, crveni, tako. Nije bilo. Sa 10 igrača ostaje Milan do kraja utakmice. 6. minut. Inter ima šansu. Veliku, a on nema pogotka. Bolji Milan, vidite u šutovima 3-7 za Milan.